Poštovani poslušalci i ljubitelji fudbala, dobar dan, dobrodošli na prvenstvenu utakmicu 8. kola Srpske fudbalske lige Grupa Zapad. Protivnik Ljotice danas na Lagatoru, ekipa Partizana iz Gubarevog Brda kod Kragujevca. Evo i sastava ekipa. Za Partizan igraju broj 1 Miletić, 2 Radojković, 3 Jeftović, 4 Zucović, 5 Ljubisavljević, 6 Gunjić, 7 Čabak, 8 Zarić, 9 Begović, 10 Sedlarević, 11 Đorđević. Kapiten Nenad Radojković, broj 2. Trener Miroslav Statić. Za Loznicu igraju broj 1 Kovačević, 2 Todorović, 3 Savinović, 4 Jetić, 5 Nikolić, 6 Dušić, 7 Miniković, 8 Božavić, 9 Stevanović, 10 Maksimović, 11 Stajić. Glavni sudija ove utakmice Aleksandar Lopić iz Divaca kod Valjeva, pomoćnici Aleksandar Spasić iz Topole i Đorđe Čović, također iz Topole. Tako je bilo gol. Bravo, Maksim. Bravo, tako je. Ajde, Dragiša. Bravo, Dragiša. Jedna dobra lopta. Bravo, bravo!